ألا كل ما هو آت قريب وللأرض من كل حي نصيب وللناس حب لطول البقاء فيها وللموت فيهم دبيب وللدهر شد على أهله. وعلى رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu. Donosimo salavat i selam na posljednjeg Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O vi koji vjerujete, bojite se Allahu dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću, nemojte umrati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi musliman. Draga braćo, mi uz Allah subhanahu wa ta'ala pomoć nastavljamo sa našim tumačenjem i druženjem Kur'anske sure, sure Al-Kahf i oni ajeti do kojih smo došli i koje tumačimo jesu Kur'anski ajeti iz ove sure u kojima se govori o Zulkarnejn. U kojima se govori o Zulkarnejn. Ajeti u kojima uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o čovjeku kojem je Allah subhanahu wa ta'ala dao vlast i dao moć na zemlji, pa je vladao svim dijelovima zemlje. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kada u Kur'anu navodi da je došao do krajnjih granica zapada i do krajnjih granica istoka, ne misli se samo da je došao do tih granica i da je tu vladao. Nego kao što smo spomenuli, mišljenje Ibn Kesira i drugi, koji kažu da pored koje god naroda bi prošao od krajnje granice zapada do krajnje granice istoka, pokorio bi taj narod. I taj narod bi bio pod njegovoj vlasti. Taj narod bi bio, on bi bio vladar tog naroda. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala nam navodi kako je taj čovjek bio bogobojazan. I kako to, da kažemo, ta vlast ga nije odvratila i nije učinila da bude nepokoran prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Uglavnom, u ovim kuranskim ajetima, te smo ajete tumačili, govori se kako je došao do krajnjih granica zapada. Kako je došao do krajnjih granica istoka. I kako je došao do naroda koji je od njega tražio da ih zaštiti, da ih sačuva od naroda koji se zove Ja'đuđ i Ma'đuđ. Od naroda koji se zove Ja'đuđ i Ma'đuđ. A vama je poznato da je narod Ja'đuđ i Ma'đuđ, da je to jedan od velikih preznaka sudnjeg dana. Da je to od velikih preznaka sudnjeg dana. I da kada dođe Allahova odredba, da će taj narod izaći. I da će početi i da će činiti veliki fesad na zemlji. Toliko će i biti i toliko će činiti fesad na zemlji, da će proći pored jednog jezera u Palestini koji se zove Tabarija, da će proći pored tog jezera, prvi od tog naroda, kada prođe pored tog jezera, ono će biti jezero. Međutim, kada dođe red na zadnjega, jezero će već presušiti. Koliko je i da su ispili cijelo to jezero. Još mnogi drugi stvari o kojima ćemo ako Bog da govoriti. Međutim, ono što nam se govori u ovoj kuranskoj suri, jeste da nam uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je Zulkarnejn našao narod koji je rekao: možeš li nas zaštititi od Ja'đuđa i Ma'đuđa, jer oni čine nered, jer oni čine nered na zemlji. Pa im je Zulkarnejn sagradio veliku branu koja je spriječila dolazak tog naroda. I ovo je jedan od velikih preznaka sudnjeg dana. Jedna od stvari o kojoj govori i sami Kur'an. Međutim, jedan broj ljudi se pita i kaže, zar je moguće da postoji negdje na zemlji toliki narod, a da današnja civilizacija još nije došla do tog naroda. Pa ljudi pitaju u smislu sumnje. Kažu, zar je moguće, u smislu nije moguće. Veliki broj njih pita zar je moguće, u smislu da nije, da kaže da to nije moguće. Međutim, prije nego što odgovorimo na ova pitanja, ja bih želio večeras da uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć počnemo sa jednim malim ciklusom predavanja. Sa jednim malim ciklusom predavanja unutar našeg ciklusa tumačenja sure Al-Kahf. Gdje ćemo govoriti o onim stvarima
o kojima nas je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će se desiti. O kojima nas je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će se desiti. Ili ako hoćete, nazovite ih fitnalucima koji će doći, nazovite ih preznacima sudnjeg dana, kako hoćete. Uglavnom, stvari o kojima nas je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će se desiti. Draga braćo, ovoj temi ulema je vodila računa. Pa sako islamski učenjaci pisali zasebna djela u kojima su spominjali sve hadise Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji govore o stvarima koji će se desiti. Neke od tih stvari, kao što ćemo vidjeti, do našeg vremena su se već desili. I zato ćemo vidjeti tu istinitost Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Vidjet ćemo kako poslanik sallallahu alaihi wa sallam za svog života obavještava o nekim stvarima koje se za 10, 20, 30, 50 ili 100 godina dešavaju. I nijedna od onih stvari o kojima je obavještio poslanik sallallahu alaihi wa sallam da će se desiti nije tako da kažemo da se nije desilo. Ili da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam pogrešno obavještio. Nego ćemo vidjeti čak kako je neke najmanje detalje, neke događaja nagovijestio Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam. Pa tako, na samom početku da kažem, da je korist ovih hadisa velika. Prije svega zato što ćemo vidjeti, kao što sam rekao, istinitost poslanstva Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam. A to je da Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam obavještava o stvarima koje će se desiti. Zatim druga stvar, što ćemo tu naučiti o stvarima koji je obavijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam da će se desiti. Ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam su vodili računa da znaju ono o čemu je obavještao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pa tako, na primjer, kada su pitanju stvari budućnosti. Jednog dana je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam ustao nakon što je klanio sabah namaz i počeo da govori. Kao što je zabilježio Imam Muslim u svom sahihu i također Buhari i drugi, da je ustao i govorio sve dok nije došlo vrijeme podnje namaza. Kada je došlo vrijeme podnje namaza, poslanik je sišao sa mimbere. Klanio podnje namaz, ponovo se popeo na mimber. I govorio sve dok nije došlo vrijeme ikindije namaza. Kada je došlo vrijeme ikindije namaza, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam je sišao, klanio ikindiju namaz i ponovo se popeo na mimber. I govorio sve dok nije zašlo sunce. Kada je zašlo sunce, klanio je akšam i nije se više popeo na mimber. Poslanik sallallahu alaihi wasallam je tog dana govorio o stvarima koje će se desiti. O stvarima koje će se desiti sve do sudnjeg dana. Pa je tako zabilježio Imam Buhari u svom sahihu od Hudejfe ibn Jemana radijallahu ta'ala anhu, da je rekao, kaže, qame fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam me qame. Kaže, poslanik sallallahu alaihi wa sallam jednog dana je ustao među nama. Je ustao među nama, među ashabima. Kaže, ma tereke šeyan min maqamihi ila qiyami sa'a illa haddefa bihi. I kaže, nije ostavio ni jednu stvar od tog trenutka, pa sve do sudnjeg dana, a da nije obavijestio kako će se desiti. A da nije obavijestio šta? Da nije obavijestio kako će se desiti. Pa kaže Huzaifa, hafidhahu men hafidha, wa nesijehu men nesije. Kaže, naučio je to i zapamtio koje je zapamtio, a zaboravio koje je zaboravio. To jeste, bila je Allahuma subhanahu wa ta'ala mudrost da neki ljudi zaborave nešto od onoga što su čuli. Pa i sami Huzaifa radijallahu ta'ala anhu kaže, pa kaže, i ja ponekad, kaže, vidim nešto, pa kaže, sjetim se da nas je o tome obavijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam. Kaže, to je poput kada čovjek dugo vremena ne vidi nekoga, pa vidi čovjeka, pa kaže, onda se sjeti da ga zna. U drugom hadisu koji također zabilježi ima Muslim od Huzaife radijallahu ta'ala anhu, kaže, nema ni jedne stvari koja će se desiti do sudnjeg dana, a kaže da ja tu stvar ne znam. Nema ni jedne stvari koja će se desiti do sudnjeg dana, a da ja ne znam. Kaže, osim jedne stvari. Kaže, za tu stvar nisam pitao Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Koja je to stvar? Man yukhriju ahla al-Madina min al-Madina. Ko će biti taj koji će protjerati stanovnike Medine iz Medine? Ko će protjerati stanovnike Medine iz Medine? Jer jedna od preznaka sudnjeg dana da će stanovnici Medine napustiti Medinu. Pa kaže, sve sam ga pitao, kaže, nisam ga pitao samo jednu stvar. Koju stvar? Ko će, kaže, protjerati stanovnike Medine iz
iz Medine. Zatim, od koristi poznavanja. Zatim, od koristi poznavanja ovih hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, jeste što nas Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam obavještava o nekim događajima koji se dešavaju i dan danas. Koji se dešavaju i dan danas. I zato čovjek koji je pametan, koji uči sunnet poslanika sallallahu alaihi wasallam, zna da mnoge stvari koje se dešavaju, da je spomenuo poslanik sallallahu alaihi wasallam i da zna kako će da postupi prema tim stvarima. Od prvih stvari koje je nagovijestio poslanik sallallahu alaihi wasallam da će se desiti, draga braćo, jeste da je išaretio. Jeste da je šta? Išaretio. Znači ne da je rekao jasno ko će biti halifa poslije njega. Ali je poslanik sallallahu alaihi wasallam ostavio ljudima jedan išaret da znaju ko će biti halifa poslije njega. Pa je tako zabilježio imam Buhari i muslim u svom sahihu Džubeir ibn Mut'ima radijallahu ta'ala anhu, da je došla žena Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam i tražila od njega nešto. Da je došla žena Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam i tražila od njega nešto. Pa je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao da mu dođe kasnije, da mu dođe drugi put. Vrati se i onda mi ponovo dođe. Pa ta žena se bojala da ne umre Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam. I da dođe, da bude već da je poslanik sallallahu alaihi wasallam umro. Pa je rekla, kaže Allahov poslaniće, fa illam ajidke, kaže šta ako te ne nađem? To jeste šta ako dođem, a ti si već umro? Pa je kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, fa illam tajidini, fa ti Aba Bekr. Kaže, ako mene ne nađeš, onda kaže, traži Ebu Bekra. Ako mene ne nađeš, onda traži Ebu Bekra. Pa je tako isto Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, kao što je zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu, od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, govorio, iqtadu billadhejni ba'di, Ebi Bekrin wa Umar. Kaže, slijedite onu dvojicu koja će doći posle mene. Slijedite dvojicu koja će doći posle mene, ko? Ebu Bekr i Umar. Poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže u hadisu Ebu Bekr i Omer. Pa tako poslanik sallallahu alaihi wasallam, draga braću, obavijestio koliko će hilafet u ummetu trajati. Prije svega da kažemo da Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam nagovijestio da vladari koji će doći poslije njega, da će biti vladara koji će biti na onom istom na čemu je bio Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam. I to je takozvani hilafet. Zatim je nagovijestio da poslije toga da će doći kraljevina. Da će doći mulk, kraljevina. Znači kralj koji ostavi ko će biti halifa poslije njega. Pa kaže poslije tog perioda će doći tiranija. A kaže poslije te tiranije će se ponovo vratiti vlast ono kao što je bilo u prvo vrijeme. To jeste ponovo će se vratiti hilafet. Međutim ovaj prvi dio period, ovaj prvi period, prvi dio hilafeta. Poslanik sallallahu alaihi wasallam je tečno u mjesec obavijestio koliko će trajati. Pa je tako došlo hadis koji je zabilježio imam Tirmizi, hadis je vjerodostojan, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao al khilafatu fi ummati 30 sana. Khilafat u mom ummetu će trajati 30 godina. Da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao khilafat u mom ummetu će trajati 30 godina. Pa tako ako vidimo koliko je trajio khilafat Ebu Bekra, خلافه عمر خلافه عثمان خلافه علي رضي الله تعالى عنه اي حسن رضي الله تعالى عنه فيديو كما ترى 30 godina علي رضي الله تعالى عنه يبلغ 60 godina يلا كاجمو 5 1/2 godina posle njegove smrti kao halifa je došao Hasan sin علي رضي الله تعالى عنه znači علي رضي الله تعالى عنه nije rekao ko će biti halifa posle njega nego je pustio ljudima da izaberu znači kao što su činila halifa prije. Ili su, na primjer, preporučili izaberite toga, toga ili toga. Međutim, nisu odredili ko će biti halif. Poslije Ali radijallahu ta'ala anhu je ostao Hasan radijallahu ta'ala anhu da bude halif. Muslimani su mu dali bejat na pokornost da im on bude, šta? Da im on bude halif. Međutim, nakon šest mjeseci svoje vlasti, on je predao vlast Muavi. On je predao vlast Muavi. Ako vidimo, ako pogledamo kada je predao vlast Muavi, ako pogledamo i vidimo kada je predao vlast Muavi, da je to bilo u mjesecu Rabiul Awwal, 41. godine po Hidžri. I vidimo kada je, Allah vas nagradio braćo, telefone ugasite, znači nemojte da tu stvar ponavljam. I vidimo kada je umro poslanik sallallahu alaihi wasallam, poslanik sallallahu alaihi wasallam je umro kada?
ko zna datum kada je umro tačno Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U kojem mjesecu? 620, nego po hidratski. Umro u mjesecu Rabiul Awwal također. Koje godine? 11. godine po hidri. Allah sam radi već. 11. godine po hidri. Pa ćemo vidjeti da je tačno koliko? Da je tačno 30 godina. I tačno da Hasan radijallahu ta'ala anhu predaje vlast Muavi u mjesecu Rabiul Awwal. I to je bilo, znači, tačno 30 godina, kao što je obavijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Također od stvari koje je obavijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jeste samo predavanje hilafeta od strane Hasana radijallahu ta'ala anhu. Pa tako, jedne prilike poslanik sallallahu alaihi wa sallam držao hudbu. Da otvorim malo prozor. Je držao hudbu, kao što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, od Ebu Bekre, ne Ebu Bekra, nego Ebu Bekre, jednog drugog ashaba. I kaže, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je držao hudbu na minbaru. A kaže, pored minbara je bio Hasan ibn Ali. Hasan, sin Ali radijallahu ta'ala, anhu. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio, i kaže, pa bi se ponekad okrenuo prema ljudima, a ponekad bi se okrenuo prema Hasanu. I kaže, govorio bi, kaže, ibni hada sejid, ovaj moj sin, ovaj moj unuk je sejid, gospodin. La'alla Allaha an yuslihu bihi bejna fiatejni minal muslimina azimatejni. Kaže, možda će Allah, to jeste Allah će dati, da Allah sa njim pomiri dvije velike skupine, da pomiri dvije velike skupine muslimana. Da Allah sa njim pomiri dvije velike skupine muslimana. Pa tako jedna od stvari koje je također nagovijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam jeste veliko iskušenje na koje će naići Osman radijallahu ta'ala anhu. I zato zamislite. Zamislite kako Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam živi među svojim ashabima. Međutim vidjet ćete kako ih obavještava veliki broj od njih u njihovom životu, obavještava im i kaže im, ti ćeš imati veliko iskušenje. Ti ćeš preseliti tako, tebe ću biti taj. Zamislite da neko u svom životu tako govori. Zamislite da neko u svom životu govori svojim prijateljima, s tobom će se desiti to, ti ćeš imati to. Obavještava ih. Čak je neke od njih obavijestio, gdje će i sablja udariti tačno. Kao što ćemo vidjeti. Pa jedno od tih obavještenja jeste da će Osman radijallahu ta'ala anhu naići na veliko iskušenje. Istina, i halifa prije njega, Omer radijallahu ta'ala anhu je ubijen. Međutim, ni u kom slučaju nije bilo veliko iskušenje, kao što je to bilo iskušenje Osmana radijallahu ta'ala anhu. Jer znate da je Osman radijallahu ta'ala anhu bio nekoliko dana, veliki broj dana, da je bio opkoljen u svojoj kući. I da je odbio bilo kakvu pomoć. Da nije dozvoljavao da se njega prolije kap muslimanske krvi. Pa je tako zabilježio imam Buhari u svom sahihu. Od Ebu Musa al-Ash'ariya radijallahu ta'ala anhu. Poslušajte dobro ovaj hadis. Od Ebu Musa al-Ash'ariya. Ovaj ashab koji se zove Ebu Musa al-Ash'ari je jednog dana rekao la alzamanna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam jevmi hada. Kaže danas ću čitav dan provest sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Danas ću čitav dan provest sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam kaže otišao u mesjid. Pa ga kaže, nisam našao. Pa su mi rekli, otišao je tu i tu. Pa sam otišao da ga tražim i kaže, našao sam ga. Našao sam ga kako je ušao jedan vrt, jedan palmnik. I kaže, stao sam tu na ta vrata. Kaže, kad je poslanik sallallahu alaihi wa sallam završio svoju potrebu, kaže, kada se abdestio, kaže, ušao sam, nazvao sam selam i rekao sam, Allahu poslaniće, danas ću biti ovdje. I kaže, rekao sam onda sebi, danas ću biti stražar Allahomu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam kaže, stao na vrata tog palmnika. Pa sam stao na vrata tog šta? Tog palmnika. A kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, unutar tog palmnika je bio bunar. Bio bunar koji je bio ispunjen vodom. Pa je kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam ušao i sjeo u taj bunar. To jeste unutar ubacio svoje noge. Pa sam kaže tu čekao i kaže neko je pokusao na vrata. Neko je došao. Pa sam rekao ko je? Pa je rekao,
Ebu Bekri. Pa je rekao da je to Ebu Bekr. Pa sam rekao, pričekaj dok obavijestim poslanika sallallahu alaihi wa sallam i dok zatražim od njega izum. Pa sam kaže, otišao i rekao, ja Rasulallah, Ebu Bekr je sta'zin. Allahu poslaniće, Ebu Bekr traži izum. Pa mi je rekao, i'zan lahu wa bashirhu bil jannah. Kaže, dozvoli mu da uđe i obraduj ga jannetom. I'zan lahu wa bashirhu bil jannah. Kaže, dopusti mu da uđe i obraduj ga jannetom. Pa sam kaže, otišao Ebu Bekru i rekao sam, dozvoljava ti Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam da uđeš, voli bashiruke bil jannah. I obradovao te jannetom. Subhanallah, zamislite, na dunjaluku da neko bude obradovan, da će biti stanovnika jannetom. Zamislite da neko na dunjaluku bude obradovan da će biti stanovnika jannetom. A ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, jedan broj njih je, radi svog velikog stepena, radi svoje odanosti Allahovog poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, i što su pomagali Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala je odabrao i obradovao ih je jannetom još dok su bili na dunjaluku. Još dok su bili na dunjaluku. Subhanallah, pogledajte. Čovjek koliko god da radi dobrih dijela, koliko god da radi dobrih dijela, strahuje za svoje djela. Jesam li djela primljena? Jesam li ovo? Jesam li iskren? Jesam li ovo? Kad me budu stavljali u kabur, kako ću? Kako ovo? Kako berzah? Kako na sudnjem danu? Kako džennet? Kako džehennem? Čovjek da ne znam koliko čini dobrih djela, uvijek je u tom nekom strahu. A ti pogledajte odliku. Pogledajte odliku ashaba, pa i Allah subhanahu wa ta'ala na dunjaluku. Preko poslanika sallallahu alaihi wa sallam obavještava da su stanovnika dženneta. Pa kaže, ušao Abu Bekr. Pa sam se, kaže, vratio na vrata. Pa je, kaže, ponovo došao neko i kaže, ušao je i kaže, sjeo je na desnu stranu pored poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Na isti način ušao je unutar bunara i spustio svoje noge u vodu. Pa sam se, kaže, vratio da budem na vrata. Pa je, kaže, ponovo neko došao, kaže, uharrikul babu, kaže, hoće da otvori. Pa sam rekao, ko je? Pa je rekao, Umar ibn Khattab. Pa je rekao, Umar, sin Khattab. Pa sam rekao, pričekaj dok se vratim i obavijestim i zatražim izun od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam se vratio i rekao sam, ja Rasulallah, Ebu Bakr je sta'zin. Umar je sta'zin. Pa sam se vratio i rekao, Allahu poslaniće, Umar traži izun. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i'adhan lahu wa beširhu bil jannah. Kaže, dozvoli mu i obraduj ga jannetom. Dozvoli mu da uđe i obraduj ga jannetom. Pa sam, kaže, otišao. Kaže, rekao sam, Allahu poslanik ti dozvoljavao i beširuke bil jannah. I kaže, obradovao te jannetom. Pa i kaže, ušao. I sjeo, kaže, sa lijeve strane Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Opet na isti način. I onda je bilo da se voda napunila. Jer kako čovjek, kako nešto ulazi u vodu, voda se diže. I sljedeći koji je došao nije mogao. Nije mogao da na takav način sjedne. Pa sam se, kaže, vratio na vrata. Pa se opet, kaže, vrata zatresla. Počela da se pomiču. Pa sam rekao, ko je? Pa rekao, Osman ibn Affan. Pa rekao da je Osman sin Affana. Pa je rekao isto. Pričekaj dok odem i kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam zatražim izun. Pa sam rekao, Allahu poslaniće, Osman sin Affana traži izun. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže, i'zan lahu wa bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu. Kaže, dozvoli mu da uđe. I kaže, obraduj ga jannatom radi balaja koji će ga zadesiti. وَبَشِرْهُ بِالْجَنَّةِ عَلَى بَلْوَا تُصِيبُهُ يُبْرَدُوِ غَ جَنَّةُمْ رَدِ بَلَايَ كُوِي چَكَ زَدِسِتِ I Abu Bakr i Umar su imali iskušenja. Ali poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije spomenuo ta iskušenja. Međutim, naglasio je da iskušenje Osmana radijallahu ta'ala anhu veliko iskušenje. Pa sam, kaže, otišao i rekao sam, kaže, dozvoljava ti da uđeš i obradovao te jannatom radi belaja koji će te zadesiti. Pa je, kaže, ušao i je nije našao mjesta, nego je sjeo ispred, nego je sjeo tamo ispred njih. Ko se vrati? Mi sada nemam vremena da o tome toliko govorim. I pogleda historiju, biografiju Osmana radijallahu ta'ala anhu, vidjet će na kolika iskušenja je naišao Osman radijallahu ta'ala anhu, dok je bio halifa. A bio je halifa 12 godina ostao na vlasti. Međutim, subhanallah,
koliko je čovjek bio bogobojazan, nije dozvoljavao da radi njega bude prolivena kap jedne krvi. Pa makar to bilo po cijenu njegovog života. I bio je opkoljen u svojoj kući, danima, da ne kažemo mjesecima. Međutim, nije dozvoljavao da iko išta čini. I subhana, kao što je zabilio Abu Ja'la al-Mawsili, onog dana, one noći, kada su ga ubili, vidio je Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I kažu za taj dan, posljednji dan, kada opisuju i života Osmana radijallahu ta'ala anhu, kažu da je taj dan klanio sabah, kažu da je taj dan oslobodio 20 svojih robova i kažu da je obuko izar, odnosno saravil, da je obuko ono što danas liči našim pantalama. A kaže, nije to obuko nikada ni u džahilijetu, ni u islamu. Znači, zato što nisu nosili tako odjeću. I kaže, obuko je taj saravil, te pantale, i kaže, dobro istego. Obuko je te pantale i dobro istego. Zbog čega je dobro stego? Kaže Hafiz ibn Kesir, zato što je znao da će tog dana biti ubijen. I kada ga ubiju, da se ne otkrije njegov avret. Da se ne otkrije njegovo stidno mjesto. I kaže, onda kada su mu dolazili, govorili da mu pomognu, jer taj, tog posljednjeg dana, je toliko bio žestok, bio žestok opkoljen, da mu čak nisu dali ni vode da pije. I dolazili su ljudi, čak ni vode mu nisu dali da pije, i bio je žedan. Međutim, tog svog posljednjeg sna, posljednje noći, je vidio Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam da mu je došao. Vidio poslanika sallallahu alaihi wa sallam da mu je došao. I vidio Ebu Bekra i vidio Omera. I rekli su mu, isbir, fa innaka tuftiru andana lejla. Kaže, strpi se, kaže, ti ćeš ove noći iftariti kod nas. Ti ćeš ove noći iftariti kod nas. I tog dana su ga ubili. Tog dana su ga ubili dok je učio Kur'an. Također od hadisa u kojima poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestio stvari koje će se desiti. Poslušajte dobro ovaj hadis. Vi znate da ima, ili slušali ste, mada mi nažalost nemamo vremena da dogovorimo o tim fitnelucima i razilaženjima koji su se desili među samim ashabima. Jer poznato je da među samim ashabima, nakon smrti Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da su se desili veliki fitneluci. Koji je nagovijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ali ponovo kažemo, Allahova mudrost je bila da se te stvari desu. Allahova mudrost je bila da se te stvari desi. Jedan od tih događaja jeste bila takozvana Vakatul Džemel, bitka na Džemelu. Gdje su se sukobili Alija radijallahu ta'ala anhu i Aisha radijallahu ta'ala anha. Alija, četvrti halifa, i Aisha radijallahu ta'ala anha je bila na strani drugi koji su se suprostavili Alija radijallahu ta'ala anhu. Jer Osman je ubijen i došao je Alija kao halifa. Jedan broj ashaba je tražio od Alije da požuri da kazni ubice Osmana radijallahu anhu. Međutim, Alija je smatrio da ne treba odmah da ih kazni, nego treba da neke stvari pusti da idu vremenu. I ovi ashabi su požurili i su prostavili se Aliji. Tako čak da je došlo do te bitke koja se zove bitka na Dževalu. Na strani oni ashaba koji su bili protiv Alije radijallahu ta'ala anhu je bila Aisha. Je bila žena Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam Aisha. I sa njom je bilo još ashaba. Sa njom je bio Zubeir. Sa njom je bio Talha. Međutim, istina je bila sa Alijom. Istina je bila sa Alijom. I kada je Aisha krenula je prema Basri. Krenula iz Medine prema Basri. Krenula je sa velikim, kaže, spominju se cifre, nekoliko hiljada da je bilo vojske. I došli su do jednog mjesta, do jedne vode, jednog jezera koji se zove Hau'ab. Koji se zove kako? Hau'ab. Kada je došla na to mjesto, kad su došli do te vode, začula je pse kako laju. Začula je pse kako laju. Kada je čula laveš pasa, rekla je, kako se zove ovo mjesto? Pa su joj rekli, ovo je mjesto koje se zove Hau'ab. Pa su joj rekli, ovo je mjesto koje se zove Hau'ab. Pa je rekla, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Rekla je riječi, citirala kuranski ajet koji se govori, izgovara kada nekoga zadesi neki musibet. Kada neko nekome umre, kažeš mu inna lillahi wa inna ilaihi rađu. Svi smo Allahu i Allahu se vraćamo. Kada su joj rekli to je Hau'ab, rekla inna lillahi wa inna ilaihi rađu. Kao da je zadesio neki musibet. Pa su joj rekli majka pravovjernih. Zbog čega govoriš te riječi? Zbog čega govoriš kao da te zadesio neki musibet? A jeste, uistinu zadesio je bio musibet.
kaže sjetila sam se riječi Allahovu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pazite, ovo je bilo 36. godine po hijri. Ovo je bilo 36. godine po hijri. Kaže sjetila sam se riječi Allahovu poslanika sallallahu alaihi wa sallam kada se obratio nama, skupini svojih žena, i rekao: kejfe bi ihda kunna tanbahu alaiha kilabu l-hu'ab. Kaže, kako će biti jednoj od vas kada na nju zalaju psi na hu'abu? Kako će biti jednoj od vas kada na nju zalaju psi na hu'abu? Subhanallah. I zato kada je čula to, kada je čula to, rekla inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I čela je da se vrati. Međutim, došli su, znači zato što ovim stvarima koji se dešavali među ashabima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, veliku smutnju su bacivali munafici. Pa kako možete biti na ovom primjeru? Pa tako Aisha radijallahu ta'ala anha tu htjela da se vrati. Međutim, došli su joj. Doveli su joj 50 ljudi. Prvo su joj bili rekli da je to voda koja se zove Hau'ab. Međutim, kada se sjetila ovog hadisa, doveli su joj, kaže, spomni Hafiz ibn Kesim, 50 ljudi koji su joj svjedočili, to jeste lažno svjedočili, da to nije voda Hau'aba. I zato kaže Hafiz ibn Kesim da je ovo bilo prvo lažno svjedočenje, javno lažno svjedočenje u islamu. Znači, zamislite, dolazili su joj ljudi, lagali da to nije voda, da to nije voda Hau'aba. Također što se desilo u ovom događaju koji se zove bitka na Džemalu, ponovo kažem, bilo 36. godine po hijri. Rekli smo da je sa Išom radijallahu ta'ala anha bio ko još? Bio Zubair. I bio Talha. To su ashabi. I sve ove stvari nisu povod da se govori ružno o ashabima. Jer ashabi nisu nepogrešili. Greške su se dešavale. Poslanik je nagovijestio te stvari da će se desiti. I zato, kada se sukobila vojska na Džemalu, kada je baš došlo do sukoba, kada su se okrenule vojske prema vojsci, Ali radijallahu ta'ala anhu je izašao i tražio Zubaira. I govorio je: udu'u li Zubair, udu'u li Zubair, zovnite mi Zubaira, zovnite mi Zubaira. A subhanallah, Zubair ibn Awam je jedan od onih koji je poslanik sallallahu alaihi wasallam obradovao dženetom. I Talha radijallahu ta'ala anhu i Alija. Međutim, pogledajte, ovdje se našli na dvije različite strani. Pa smo zovnili Zubaira radijallahu ta'ala anhu. Kaže, toliko su se primakli, kaže, da su se vratovi njihovih konja, njihovih jahalica, kaže, da su se ukrstili. Pa mi Ali radijallahu ta'ala anhu rekao, ovaj hadis je redosan šeha Albani, usim sili, kaže, hadis je sahih. Pa mi Ali radijallahu ta'ala anhu rekao, ponovno napomnimo, 36. godine po hijri. Kaže mu Ali radijallahu ta'ala anhu, kaže, Zubaire, sjećaš li se kad smo bili ja i ti? Pa kad je pored nas prošao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I kada ti je rekao, ja Zubair, ala tuhibbu Alijan? Kada ti je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, Zubaire, voliš li Aliju? Kad ti je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ja Zubair, ala tuhibbu Alijan? O Zubaire, voliš li Aliju? Pa si rekao, kako da ga ne volim? Kad je on sin od mog amiđe, sin od moje tetke, od mog tetka, on je na mojoj vjeri. Pa ti je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ja Zubair, emma wallahi, la tuqatilannahu wa anta zalimun lahu. Rekao ti, o Zubaire, tako mi Allaha, borit ćeš se protiv njega, a čin ćeš mu zulum. Borit ćeš se protiv njega i bit ćeš mu zalim, čin ćeš mu nepravdu. Pa kada je to čuo Zubair radijallahu ta'ala anhu, rekao je, tako mi Allaha, zaboravio sam od kako sam čuo taj hadis, kaže, nisam ga se sjetio, kaže, do ovog sadašnjeg trenutka. Pa se Zubair radijallahu ta'ala anhu vratio. Pa se Zubair radijallahu ta'ala anhu povukao iz te bitke. Pogledajte kako poslanik sallallahu alaihi wa sallam i detalje im govori. U jednom hadisu kaže da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, kaže, ja vidim sada, vidim sada fitnu koja će se dešavati među vama, kaže, kao, kaže, kapi kiše, kaže, kada padaju između kuću. Vidim sve. Zato što ga Allah subhanahu wa ta'ala obavijestio. Pa je obavijestio Ali radijallahu ta'ala anhu da će ga ubiti. Pa je obavijestio Ali radijallahu ta'ala anhu da će ga ubiti. Hadis je također vjerodostojan. I zato sjetite se, zato subhanahu pogledajte. Ovo je također od iskušenja Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I rekli smo da nije bilo iskušenja na dunjaluku, a da poslanik nije bio iskušan sa njim.
Nije bilo iskušenja na dunjaluku da poslanik nije bio iskušan sa njim. Pa zamislite da poslanik u svom životu, one koje puno voli, obavještava im i kaže im, tu ćeš biti ubijen, tako će te ubiti. Pa Alija radijallahu ta'ala anhu, njegov zet, i koji poslanik sallallahu alaihi wa sallam puno voli. I zato sjetio sam ona hadisa, spomnjali smo ga. U našoj domaćini sura Al-Kahf, kada je poslanik sallallahu alaihi wa sallam izašao i pokusio na vrata Ali Fatim, i rekao im, ala tu sallijan. Kaže, zar ne klanjate? Oni su otvorili vrata, bila je noć. Nisu bili klanjali noći namaz. Pa im poslanik alaihi salatu wasalam rekao, ala tu sallijan, zar ne klanjate sada noći namaz? Pogledajte ljubav Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam prema njegovoj kćeri, prema njegovom zetu. Međutim, u drugom momentu mu dolazi i kaže, moja Ali, i kaže, moja Ali, kaže, men eškel awalin, kaže, ko je nesretnik prvih naroda. Ko je nesretnik među prvim narodima. Jer Allah Jalšanu va izraz eška, eškaha, spominje u suri, u šemzi. Pa kale lahu eškaha. Pa kaže, Ali radijallahu ta'ala anhu, kaže, haqiru naqa. Kaže, nesretnik među prvim generacijama je bio onaj koji je zaklo devu. Koju devu? Devu Saliha i Samuda. Znači devu, kada Allah subhanahu wa ta'ala dao da poslaniku Salihu, narodu Samud, da izađe deva iz stijene, kao znak. Pa je došao najveći nesretnik među njima i zaklo tu devu. Oni su tražili. I Allah im dao i opet su ubili. Ubili tu devu. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam sadaqta. Wa man ashqa al-akharin. Pa mada poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, a koje kaže nesretnik među kasnim generacijama? A kaže, wa man ashqa al-akharin. Znači prvo ga pita šta, ko je najveći nesretnik među prvim generacijama? Pa kaže onaj koji je zaklo devu. A kaže, wa man ashqa al-akharin. A ko je najveći nesretnik od kasnih generacija? Pa kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, la ilma li ya Rasulallah. Allahu poslaniče, ne znam. Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, alladhi yadribu hadihi. Kaže, onaj koji će te udariti ovdje. Kaže, Ali radijallahu ta'ala anhu na njegov kemiju. Kaže, onaj koji će te udariti ovdje, pa će ti obojiti ono što je ovdje. To je onaj koji će te udariti sabljom ovdje, pa će ti ta krv obojiti. Pa će ti ta krv obojiti bratu. Pa zato Ali radijallahu ta'ala anhu kasnije se zaklinju Allahu subhanahu wa ta'ala. Govorio, kaže, Walladhi falaka al-habba, wa bara'a an-nasama. Kaže, tako mi onoga koji daje, da zrno proklija i tako mi onoga koji je dušu stvorio, kaže, ovo će biti odvojeno od onoga što je ovdje. Ovo, to jest, la tuhdabenna hadihi min hadihi. Kaže, ova moja brada će biti obojena sa ovom krvi. I zato, ako se vratite i pogledate, Ali radijallahu ta'ala anhu je tako ubijen, tako što je sabljom udaren, tako što je sabljom udaren po glavi. Pogledajte, subhanallah, tog detalja. Znači, stvari, stvar koja se već desila. Pogledajte kako Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavještava, kako im govori o tim detaljima. I zamislite i tu iskušenja Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači ponovo ponavljam, zamislite tog iskušenja da poslanik sallallahu alaihi wa sallam govori nekoga me koga voli. Zamislite kako onima ljudima koji kažu, teško im da kažu svom bližnjem da je bolestan. Da na neki način ezijete svog bližnjeg. Međutim, pogledajte ovdje. Ovo nije bio ezijet. Ovo je obavještenje. Allah subhanahu wa ta'ala ga obavijestio da ljudi vide istinitost njegovog poslanstva. I zato ove stvari su od dokaza poslanstva Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato kako mogu ljudi da kažu ili da ne znaju je li Allahov poslanik. Pogledajte ove stvari. Pogledajte, obavještava kako će zalajati psi da Aisha radijallahu ta'ala anha. Obavještava Ali radijallahu ta'ala anhu gdje će ga udariti. Zar to može da kaže neko drugi osim kome Allah subhanahu wa ta'ala dao znanje? Pa yantiqu wama yantiqu ani al-hawa, pa ne govori po svom. Ne govori po svom hiru. Također jedna od stvari, pokušat ćemo da spomenemo neke. Jeste da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestio o osvojenju nekih dijelova svijeta. Pa je tako poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio da će
propasti vladari Perzije. Kaže, kada propadne vladar Perzije, poslije njega nema vladara. Pa je govijestio također da će biti osvojeni Egipat. Pa kaže, kada osvojite Egipat, kada osvojite Egipat, tako i tako postupite. Međutim, jedna od stvari, jeste da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hadis Buhari, od Ummu Haram, žene Ubad ibn Samita, radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nagovijestio i spomenuo vojsku, prvu vojsku koja će ploviti morem. Muslimansku vojsku koja će ploviti mora. I to je bilo 27. godine po hijri, za vrijeme Osmana radijallahu ta'ala anhu. I na čelu te vojske je bio Muavija. Na čelu te vojske je bio, ko? Bio Muavija. I bili su, krenuli da osvoje, Kipar. Krenuli su da osvoje Kipar. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike rekao, kaže, awwalu jayshin yaghzun al-bahr kad awjabu. Kaže, prva vojska koja bude plovila mora, muslimanska vojska koja bude plovila morem, kaže, džennet joj je obavezan. Džennet joj je obavezan. Pa ta žena Ummu Haram, ashabika, koja je bila, kaže, ja Rasulallah, wa ana fihim, Allaho poslaniće, obavijesti me, hoću li ja biti među njima? Pa kaže, poslanić sallam, ente fihim. Kaže, ti ćeš biti među njima. I Ummu Haram je presela u ovoj bitci. Ummu Haram je presela u ovom pohodu. Po istom hadisu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže wa awwalu jayshin yaghzuna madinat Harakl maghfurun lahum. I prva vojska koja bude pohodila Carigrad, bit će joj oprošteno. To je bilo 52. godine po hijri, za vrijeme Muavija radijallahu ta'ala anhu, na čelu te vojske bio Jezid. Je bio Jezid, sin Muavija radijallahu ta'ala anhu. Pa Ummu Haram, to je prenijela ovaj hadis, kada je čula ove riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kaže, wa ana fihim, hoću li među njima biti Allahov poslanik? Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, la, među njima nećeš biti. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, među njima nećeš biti. Međutim, kada je rekao, prva vojska koja bude plovila moram, kaže, hoću li biti među njima, ti ćeš biti među njima. I subhanallah, pogledajte, desi se da ona bude među njima i da preseli u tom događaju. Znači, pogledajte, Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Draga braća, ove stvari kada gledam i kada čitam i kada slušam, možemo samo da priznamo naš nehat i našu nemarnost kada je u pitanju Allah poslanih sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala i svoje milosti nam dao toliko jasnih, jakih, nepobitnih dokaza da Allah poslanih sallallahu alaihi wa sallam, Allah poslanih. Međutim, jesmo li, da kažemo tako, pročitali sve hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koji imaju prevedene na naš jezik? Nemaju puno, ima nekoliko knjiga svega. Jesmo li pročitali sve ono što je rečeno, što je napisano Allahovom poslaniku sallallahu alejhi wasallam? Čovjek ko često hoće da proširi svoje znanje, pročita neke stvari od kojima nema koristi ni na dunjalku ni na ahiretu. Neću reći stvari koji su haram, nego nema koristi niti na dunjalku niti na ahiretu. Međutim, pogledajte znanje ovim stvarima. Zar ove stvari ne povećavaju čovjekov iman? Pa čovjek vidi, subhanallah, kako poslanik sallallahu alaihi wa sallam da govori o tim stvarima, kako da obavještava o tim pojedinostima i da se te pojedinosti u istinu ostvare. Da se te pojedinosti u istinu ostvare. A kažem, ovo je samo nekoliko kapljica iz tog mora o kojima je poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavještio. Ja sam htio večeras da spomenemo one stvari koje su se desile. Da kažem one stvari koje su se desile još za vremena ashaba. Još za vremena ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa ćemo neke od tih stvari spomenuti u sljedećem predavanju za Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć. I onda na kraju da čovjek da sebi odgovor oko tih nekih predznaka sudnjeg dana oko kojih se ljudi pitaju. Treba li tu čovjek išta da odgovara? Treba li čovjek išta da odgovara u smislu da kaže to će se desiti kada vidi da o veliko stvari o kojima obavijestio i kojima je rekao poslanik alejhi salatu vesselam da će se desiti ashabima da se svi te stvari desile. Zato što je to objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. I govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem je objava. Riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, hadisi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su objava. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَ. Ona govori po svom hiru, to je se objava koja mu se objavljuje. To je se objava kojima se objavljuje. Pod Allah subhanahu wa ta'ala milosti. Allah subhanahu wa ta'ala zahvali vam na tome. Pod Allah subhanahu wa ta'ala milosti što nam je dao Kur'an. Što nam je objavio Kur'an.
što nas je učinio od onih koji se druže sa Kur'anom. Koji nas je učinio, pa nas je učinio od onih koji se druže sa Kur'anom. Pa smo od onih koji se druže sa hadisom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa smo od onih također koji se povode za najboljim ljudima iz ovog ummeta. Za najboljim ljudima iz ovog ummeta, to su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato pogledajte, Abu Bakra. Pogledajte Omara. Pogledajte Osmana. Pogledajte Aliju radijallahu ta'ala anhu. I živite među njima. To je život u okrilju Allahove vjere. To je život u okrilju Kur'ana, u okrilju sunnata, u okrilju prvih generacija. Da vidimo kako su razumijevali vjeru. Jer danas, draga braćo, i to je nešto što često ponavljam, a o tome ćemo posebno govoriti i spominjati sada kada govorimo o fitnalucima. O kakvim danas, koliko danas ima načina i pravaca poimanja Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Pa smo koliko puta govorili o onima koji proklinju ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato zamislite ljude koji dolaze i proklinju Ebu Bekra. I proklinju Omera. I proklinju Osmana radijallahu ta'ala anhu. Allah je prokleo. Allah je prokleo. Allah prokleo one koji proklinju ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A zatim da kažemo ljudi također koji traže izlazak iz situacije u kojoj se nalazi danas ummet na neki drugi način osim vraćanje Kur'anu i sunnetu. I zato Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je obavijestio ovim stvarima. Međutim, također je poslanik alaihi salatu wa sallam naglasio da pored svih tih stvari koje će se desiti, iskušenja, da to ne znači da je ovaj ummet proklet ummet. Da ne znači da je ovaj ummet proklet ummet koji uvijek na nekim iskušenjima. Dakle, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, kao što je zabilježio Ebu Davud u svom sunanu, ummeti hadihi ummetun marhuma. Hadis je sahih. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ovaj moj ummet je ummet, je narod kojem se Allah smilovao. Je ummet, narod kome se Allah smilovao. Lejsa laha azabun fil ahira. Kaže moj ummet, misli se u cijelosti. Neće biti kažnjava na ahiretu. Azabuha fi dunja. Kazna mom ummetu će biti na dunjaluku. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, al fitanu, wal zalazilu, wal qatl. Kaže fitnaluci, iskušenja, zemljotresi i ubijstva. Znači Allah subhanahu wa ta'ala je učinio da to bude ljudima iz ovog ummeta radi onoga što zaslužilo svojih griha. I zato subhanallah ovaj hadis, jedan od prenosioca ovog hadisa, je Abu Barda. I kaže ovaj, kaže jedne prilike sam, kaže, išao ulicom, išao sam, kaže, pijacom. I kaže, udario sam rukom od ruku, od čuđenja. I rekao sam, subhanallah, ovaj ummet, jedna im vjera, jedan im poslanik, jedan im namaz, jedan im hađ, međutim ubijaju jedne druge. Međutim ubijaju jedne druge. Kaže, kad pored mene, kaže, čovjek čiji je otac bio Ensarija. To jeste čiji je otac bio ashab. Allahov poslanika alaihi salatu wasalam. Pa neće Burde, mada ta'đab. Kaže, od čega se čudiš? Pa kaže, čudim se. Kaže, kako ljudi, kako muslimani ubijaju jedni drugi. Pa mi onda on citirao i rekao ova, pa mi je citirao ovaj hadis. Ja poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ovaj moj ummet je ummet kojim se Allah smilovao. Nemaju kaznu na ahiretu, nego im je kazna na dunjalku. I zato, subhanallah, pogledajte fiqha, pogledajte razumijevanje selefa. I kako su razumijevali ove hadise u kojima se govori o iskušenjima. Razumijevali su to da sve ono što se dešava u ummetu, a i oni su znači imali iskušenja, nismo samo danas mi, ova generacija ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koja je iskušana. I oni su imali iskušenje, i ashabi su bili iskušani. Pogledajte, samo Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu umro. Omer je ubijen, Osman je ubijen, Alija radijallahu ta'ala anhu ubijen. Pogledajte iskušenja. Međutim, razumijevali su da Allah subhanahu wa ta'ala kažnjava ovaj ummet na dunjaluku rad njihovih griha. I kada su vidjeli te kazne, požurili bi da učine teubu Allahu subhanahu wa ta'ala. Požurili bi da učine teubu Allahu subhanahu wa ta'ala i kao pojedinci, kao skupine. I zato za vrijeme Omara radijallahu ta'ala anhu, kada se desio zemljotres u Medini, Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Omer je ustao na minber i rekao, ljudi, ako se ovo još jednom desi, ja napuštam Medinu. Ljudi, ako se ovo još jednom desi,
Ako još jednom bude zemlja tres u Medini, Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ja vas napuštam. A mi ne znamo da je to Allahu kader. To stvari koje Allah Jelšanu daje. Međutim, zbog čega je Allah subhanahu wa ta'ala dao? Radi grijeha neki ljudi. Pa bi zato požurili da poprave svoj odnos između sebe i svog gospodara subhanahu wa ta'ala. Bilo da su bili na vlasti ili oni koji su ispod. I da se vrate i da isprave svoja shvatanja vezano za Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je sva filozofija. Ovo je sva filozofija koja je bilo, ovo je bilo razumijevanje prvih generacija. I zato vidite one ljude koje je također poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio da će doći. A to su ljudi koji će obnavljati ovu vjeru. Muđaddidun. Kao što je došlo u hadisu Abu Davuda, hadis je vjerodostojan, je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista će Allah na kraju svakih 100 godina slati ljudima nekoga ko će im obnoviti vjeru. Šta misli se obnoviti vjeru? Znači u mjestima gdje vjera umrtvi, da će doći čovjek, doći alim koji će oživiti vjeru tu. I zato ulema isto tako, kada je posmatrala historiju Islama, vidjela ko su ti ljudi. Pa su tako spomenuli ovoga alima, ovoga alima, ovoga. Ti alimi, kada su pozivali, kada su bili to svoj reform, čemu su pozivali? Čemu su pozivali? Jesu li govorili, hajde da budemo jedno? Pa nije bilo, nije bitno na čemu smo. Hajde da smo jedno. Jer danas, kad se govori o problema današnje umeta, govori se o jedinstvu. I govori se kako umet mora da bude jedinstven. Istina je, umet mora da bude jedinstven. Međutim, to jedinstvo treba da bude građeno na Kur'anu i sunnatu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ne može da bude građeno na neistini. Kako ćemo se danas ujediniti sa onima koji psuju Ebu Bekra, koji proklinju Ebu Bekra, koji proklinju Omera, koji proklinju Osmana i da kažemo bitno je da umet bude jedan? Oni koji kažu da Kur'an nije cijel, oni koji kažu ovako, oni koji kažu da Allah subhanahu wa ta'ala sad ću, kažemo bitno je da smo jedno. Bitno je da smo na Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kad budemo na Kur'anu i na sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, onda ćemo se ujediniti. Onda ćemo se ujediniti. I sad kad pogledate reformatore, kad pogledate reformatore koji su pozivali, neki dan čitam, nailazim, gdje sam pročitao neke podatke koje nisam bio znao o tom čovjeku. To je jedan alim, šeheh Izzuddin Qassam. Znači, nailazili ste na ovo ime, danas se spominju jedince Palestini, jedince Hamasa, se zovu jedince Qassama. Taj Izzuddin Qassam je bio čovjek alim, koji je bio iz Palestine. I on je bio jedan od prvih reformatora u savremenom vremenu u Palestini, radijallahu ta'ala anhu. U Palestini. Međutim, čovjek nije pozivao tom nekom jedinstvu da kažemo svi smo jedno, nije bitno šta. Bitno je da su, kao što danas Arapi pozivaju, bitno je da smo Arapi. Pa bili komunisti, bili šije, bili ovo, nije bitno, bitno je da smo šta? Bitno je da smo Arapi. Međutim, vidjet ćete kako je čovjek govorio ljudima o namazu, govorio ljudima, govorio o novotarijama. Znači, u tom vremenu, kad su se pojavili Židovi, kada se pojavilo, čovjek ljudima govori o novotarijama. I kaže, ljudi, bojite se Allaha subhanahu wa ta'ala, vratite se sunnatu Allahovu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa govori kako ta stvar, stvari koje su bile u njegovom vremenu, kako ova stvar je novotarija, kako ova stvar je novotarija, ova stvar je novotarija, ova stvar je novotarija. A danas negdje, ako počneš govoriti, pa čak i kada su stvari koje su vezane za akidu, neko će reći, pogledaj sad govoriš o novotarijama kada se ljudi. Zar može da Allah subhanahu wa ta'ala dadne napredak, prosperitet jednom ummetu, a da među tim ljudima ima ljudi koji naudu billahi ta'ala, ma isaka po mišljenju Allahu subhanahu wa ta'ala, pa ima ljudi koji misle da Allah sugde. Pa kažu Allah je sugde, Allah je izmetu, audu billahi ta'ala, kao što smo govorili o mišljenju Ibn Arabija i oni koji ga slijede i tako dalje. Kako Allah subhanahu wa ta'ala da dadne napredak? Ljudima koji tako misle Allah subhanahu wa ta'ala. Ljudima koji... Da Allah subhanahu wa ta'ala sad ću. Sad to, draga braćo, iskušenja. O kojima je govorio. Koje je nagovijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Izlazi gdje? Izlazi je u držanju za Kur'an i sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I tu se onda ogleda naše. Da kažemo naša korist ovih hadisa. Nije samo da vidimo da se to desilo, nego da znamo kako da postupimo u vremenu iskušenja. Pa ćemo vidjeti oko Boga kroz sljedeća predavanja, pa sve dok ne dođemo do poslanikovog sallallahu alaihi wa sallam nagovještaja ti veliki stvari koje će se desiti. Kao što je dolazak Isa alaihi salam, kao što je pojava Mehdija, kao što je pojava Ja'đuđa i Ma'đuđa, kao što je pojava Dajjal i tako dalje, vidjet ćemo da sve kako budemo išli.
Stoljeća po stoljeća, vidjet ćemo da je sve poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio. I stvari koje se danas dešavaju među nama, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nagovijestio. Međutim, kao što, da završimo sa riječima Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, gdje kaže hafidhahu men hafidha, wa nesihu men nesih. Naučio je koje naučio, a zaboravio koje zaboravio. Pa danas Allah subhanahu wa ta'ala učini odani koji znaju stvari koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio i koji znaju kako da se postave u tome. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas smiluje i da nam oprosti. Da kažemo da ovaj naš govor o ovim fitnalucima i ovim stvarima nije ni u kom slučaju izlazak iz, ili da kažem, odlazak na drugu temu. Mi smo u tumačenju sure Al-Kahf. Međutim, sada kada smo došli da govorimo o tom jednom događaju, bacimo tako da kažemo svjetlo na malo šire, na sve one događaje, prvo kažem ukratko, koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio da će se desiti. Jer, na primjer, samo kada bi, kažem ukratko, jer, na primjer, kada bi ostali samo na ovim stvarima koje smo večeras kratko spomenuli, što se desilo vezano za Aliju, vezano za Osmana, mogli bi tu da ostanemo i predavanja, da govorimo o tim stvarima. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas usmiluje i da nas učini od onih koji se drže za Kur'an i sunnata Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kulu qavli hada, wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu.